Mi kao članovi komisije ni ne znamo kako se završavaju. Naše je samo da utvrdimo uslove da li ispunjavaju za dobijanje besplatnog advokata, dalje je to stručni posao kolega koji se svi odazivaju, sem krivičara, to znate, to uvijek moram da naglasim, da u krivici nema besplatnog zastupanja, to je već jeli, ono, stvar države, pravo na ovaj, jeli, u krivici, to je krivičnim zakonikom, odnosno zakonom o krivičnim postupkom regulisano, ko kad dobija obaveznu odbranu, tako da ovaj deo mi odradimo i kažem to je to 96 odobrenih zastupanja. A dobro, ko su lica koja najčešće dobiju besplatno zastupanje? Pa ovaj sam program to je jedna vrsta socijalnog, tako da kažem, programa da se i siromašnima ovaj, obezbedi pristup pravdi. A iz koje oblasti najčešće dobijaju besplatno pravno zastupanje? Pa najčešće ovaj, iz oblasti radnih odnosa, neplaćanja alimentacije i nešto malo ima ovaj, imovinsko-pravnih tih odnosa. S obzirom na to da će ovaj program biti nastavljen i u ovoj, odnosno u 2014. godini, da li mi možete reći koji je procenat onih koji su do sada najviše dobijali besplatnu pravnu pomoć, odnosno besplatno zastupanje? Tu negde oko 60% su ovaj, iz oblasti radnih odnosa, nezaposleni ovaj, se obraćaju ili zbog neisplaćenih zarada, neisplaćenih zarada sa doprinosima, je li to sve što je na sudu, jer za doprinose, samo neisplaćene doprinose, tu je nadležnost čisto samo ovaj, poreska uprava, onda nezakoniti otkazi, to je taj deo iz radnih odnosa najčešće. Ovaj. I to je ono što je i predmet parničnog dela najčešće i na sudu.